Profesor dr. Sonja Radenković. Vladislav Kostić, nefrolog, redovni profesor Medicinskog fakulteta u Nišu, na katedri za internu. Skup je ovo svetsko udruženje uvrstilo u svoj program kontinuirane edukacije i nagrade Udruženja kardionefrologa Srbije za tri najbolja stručna rada koja su objavljena u časopisima tokom 2016. godine. Ova nagrada ustanovljena je povodom Dana Bubrega i zato je ponovo sa nama doktorka Gordana. Prelazimo na drugu nagradu. Prva nagrada inače za rad pod nazivom ometanje komunikacije između dipeptidil peptidaze 4 i faktora 1 stromalne ćelije prilikom hominga stem ćelije i obnove miokarda.